أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين زهبلا بريبادة الله جلشانه نكا السلام السلوات على الله وبسلنيك محمد صلى الله عليه وسلم إسفه أني كوي غسليدي دسودني غدانا دراغا براتشوي سيستر Assalamu alaikum. U ovoj zadnjoj trećini Ramazana postavimo sebi jedno važno pitanje. Šta je cilj ramazanskog posta? Allah Dželešanuhu je kazao da je post propisan zato da bogobojazni, svjesni Allaha budete. Naš uzvišeni stvoritelj želi postom spriječiti da naši zarađeni sevapi kroz stečeni takvaluk, svijest o njemu, ne odu drugim ljudima. A šta je to takvaluk? Takvaluk je više od bogobojaznosti. To je jedan test za nas. Takvaluk je svijest o Allahovoj dželešanuhu kontroli nad čovjekom. Cilj Ramazana je da budi ovu svijest koja obuhvata u ovom mubarek mjesecu obaveznost posta i zabranu diranja jezikom u čast drugih ljudi. Jer ako obavljamo namaz, dajemo zekat, udjeljujemo sadaku, a vodimo diskusiju o drugima i čast skrnavimo, onda taj zarađeni sevap iz svih ovih ibadeta ide od nas. Zato ova trećina Ramazana je prilika za sve nas da pojačamo teubu, pokajemo se Allahu Dželešanuhu, jer sad je pravo vrijeme. Iza tala'ati šemsu min magribiha, amana an-nas ajma'un. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazao, kada sunce izađe sa zapada, onda će svi ljudi povjerovati. Ovaj hadis ne tretira samo kasno primanje islama, nego tretira i kasno pokajanje vjernika kada sunce izađe sa zapada. Najveće dobro koje možemo učiniti u ovoj trećini Ramazana je pokajati se Allahu Dželešanuhu za svoje grijehe. Sufjan el-Thauri, radijallahu anhu, jedan tabi tabi'in, je 5 mjeseci bio udaljen od noćnog namaza samo zbog jednog grijeha kojeg je počinio. I kazao je nešto izuzetno važno. Hada zamanu sukut, waluzumu l-bujut, war-rida bil-kut. Ovo je vrijeme šutnje, boravka u kući i ograničenog unošenja hrane. Draga braćo i sestre, mi smo trenutno doslovno u jednoj takvoj situaciji kako je opisao Sufjan el-Thauri radijallahu anhu. Zato dok ova vanredna situacija traje, iskoristimo je kao pravi vjernici u našu korist. Ovaj Ramazan dakle je prilika da razvijemo našu unutrašnju mu'minsku stranu, a da disciplinujemo faraonski dio koji je sastavni svakom čovjeku. O takvom jednom sukobu između ove dvije strane, mu'minske i faraonske, je riječ u suri Ghafir, suri koji mnogo prašta. U 28. ajetu ove sure Allah Dželešanuhu je kazao: وقال رجل مؤمن من
آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. Tada reče jedan vjernik iz porodice Faraonove koji je krio svoje vjerovanje: Zar ćete ubiti čovjeka zato što govori moj gospodar Allah je i pritom vam donosi znamenja od gospodara vašega? Ako je lažov, njegova laž će biti protiv njega, a ako istinu govori, onda će vas pogoditi što šta od onoga što vam obećava. Allah ne napućuje onoga ko baš pretjeruje, niti lažova. Po pomenutom vjerniku u citiranom ajetu je ova sura dobila i naziv El-Mu'min, vjernik, a nosi također ime Ghafir, to jest onaj koji mnogo prašta, zato što je Ghufran ili Magfiret, oprost, spomenut u trećem ajetu ove sure, pa kaže: Hamim, tanzilul kitabi min Allahil azizil alim, ghafiriz zambi wa qabilit tawbi shadidil iqabi dhit tawli la ilaha illa hu ilayhil masir. Hamim, knjigu spušta Allah silni i koji sve zna, koji grijehe prašta i pokajanje prima, koji strašno kažnjava i u koga su dobra silna. Drugog Boga osim njega nema, pred njega dospjeti valja. Pomenuti vjernik je, ako detaljno pogledamo sve ajete, koristio nekoliko tehnika u sukobu sa faraonskom stranom koja nam može poslužiti, pa pogledajmo šta je to sve ovaj vjernik iskoristio u toj borbi. Ako je Musa lažov, kaže, koristeći na taj način mudrost, iako zna da ovaj poslanik istinu govori, a zatim koristi logiku, te kaže njegova laž će biti protiv njega ako laže, a ako istinu govori, onda će vas pogoditi što šta od onoga što vam obećava. Kao što vidite, u ovom ajetu koristi prošlost, historiju, i kaže: ranije vam je Jusuf donio znamenja, ali ste u ono što vam je donio stalno sumnjali. U sljedećem ajetu, kao što vidite, kaže: moj narode, šta je ovo, ja vas pozivam spasenju, a vi mene pozivate put ognja, koristeći na taj način emocije. Potom govori istinu u pravo vrijeme. Tada ćete se sjetiti mojih riječi, a ja se prepuštam Allahu. Allah dobro vidi robove, zaista. Sve četiri tehnike, draga braćo i sestre, možemo iskoristiti na sebi u borbi sa svojim faraonskim slabostima. Od tih slabosti, na primjer, egoizam, škrtost, oholost i tako dalje. Logično je samo da ako od samih sebe prvo krenemo, da ćemo razviti i vjerničku mudrost. A ako krenemo od svoje prošlosti, da analiziramo svoja djela, to pokazuje ljubav, iskrene emocije prema Allahu Dželešanuhu. Jedino tada ćemo
biti istinski vjernici, mu'mini, koji i govore istinu i rade po toj istini i ozbiljni su u kajanju za svoje pogreške. Ovako nam Allah Dželešanuhu kroz navedene primjere dokazuje da pozivači u zlo su prolazni, dok pozivači u dobro su zauvijek upisani kod Allaha Dželešanuhu u njegove dobre i odabrane robove. Učimo u ovoj trećini Ramazana dovu Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, jer prenosi se da je vrlo često učio sljedeću dovu. O Allahu, očisti me u ovom danu od grijeha i odstrani od mene sramote i nedostatke. Moje srce iskušaj takvalukom, o ti koji odstranjuješ grijehe griješnika. Molimo Allaha Dželešanuhu da nas ispravnim postom i primljenim namazom opskrbi. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.